redovni pregled, posebno kod osoba koje su prešle 50. godinu i onih kod čijih rođaka se ova bolest već javljala, je najefikasniji način borbe protiv njene pojave i razvijanja u neželjenom pravcu. Pa neka preporuka je da svi ljudi preko 50 godina bi trebali da se podvrgnu jednom pregledu debelog creva. Normalno da svi koji imaju bilo kakvu simptomatologiju, a pogotovo ako se radi o krvarenju, da se preporučuje, čak šta više ne možemo da kažemo da im je obaveza, bi to bilo najidealnije da se svi podvrgnu kompletnom pregledu debelog creva. Bez obzira, osim krvarenja, kakve još druge simptome imaju ili da li su, osim hemoroidalne bolesti koje mogu da steknu i da imaju, ako imaju krvarenje, obavezno trebaju da pregledaju celo debelo crevo, a ne da leče hemoroide, a da ispuste nešto što je mnogo bitnije za njihovu perspektivu i njihov život. Dobar pregled podrazumeva prvo dobru anamnezu, znači da se dobro skoncentriše i bolesnik i doktor, tako da dođu do pretpostavki šta može da se dešava i onda da se uđe u neke dijagnostičke procedure od osnovnih rektalnog tušeja, rigidnih endoskopija pa do fleksibilne kolonoskopija koja se može smatrati najrelevantnijim pregledom s kojim može da se vizualizuje cela unutrašnja površina debelog creva, znači od analnog kanala do cekuma, do nivoa gde se ileum preko valvula uliva u debelo crevo i možete znači da eksplorišete i u slučaju da otkrijete bilo kakvu promenu, možete ili da je odstranite odmah ili da uzmete barem biopsiju od nje i na osnovu tog rezultata da se opredelite za dalje vid lečenja. To ne može kaže niko da je prijatan pregled, ali je pregled koji traje od 15 do 45 minuta, zavisno kako nam ide, što kaže, kako ide i dijagnostičaru, kako ide i bolesniku. Mnogo je bitna saradnja tokom pregleda između bolesnika i pacijenta. Zato, bez obzira na komfor pacijenta, nisam baš nešto oduševljen idejom da se to radi u anesteziji. Bez obzira što je mali deranžman, jeste, ali ta komunikacija i ta mogućnost da vi znate kako se pacijent osjeća za vreme vašeg predmeta daje i vama veću sigurnost, a i on će biti sigurniji kad može i vizuelno preko monitora da vidi kako to njegovo debelo crevo izgleda i da veruje u stvari svom doktoru, da stekne neko poverenje u njega. Hirurgija je glavna terapijska opcija u lečenju nastalog kancera, a operativni postupak se kombinuje sa radioterapijom ili hemioterapijom. Pa vidite, operacija je komplikovana i delikatna. Naravno, u specijalizovanim centrima, kao što je prva hirurška klinika, te operacije se rutinski rade i gotovo svi lekari, pa i prve hirurške, a naročito oni koji se specifično bave karcinomom debelog creva, rutinski rade sve operacije karcinoma. Ja se mogu pohvaliti da i na našem odeljenju ima 5 hirurga koji mogu raditi bilo koju operaciju karcinoma i bilo koje lokalizacije. Karcinom debelog creva je tumor u zidu debelog creva. Međutim, mi odstranjujemo čitav segment debelog creva zajedno sa krvnim sudovima i limfnim sudovima i limfnim nodusima. Prema tome, uvek radimo radikalnu operaciju, a koliko smo radikalni bili može da nam kaže patolog, zbog toga što on analizom celog preparata zajedno sa limfnim i limfnim sudovima i krvnim sudovima može reći koliko je odstranjeno limfnih žezda, da li ima malignih ili ne. Zato što karcinom debelog creva često metastazira i to prvo u limfne žezde oko tumora, kasnije u regionalne limfne žezde, a najteža je situacija kada dođe do metastaza u organe kao što je jetra, pluća, kosti, mozak. Za svu sreću to nije tako često. I ono što je veoma važno, to je da rani karcinom retko kada metastazira, a kasni karcinom metastazira u 25 do 30% slučaja. Shodno našem iskustvu, entuzijazmu i onome što je naš cilj, da na najadekvatniji način, na isti način kao što se radi u svim svetskim centrima, tako i mi, da ispunjavamo sve kriterijume najboljeg lečenja karcinoma debelog creva, tako da je ta hiruška tehnika i koncepcija, znači taj protokol lečenja je daleko pomerilo te procentualne granice, je li tako, preživljavanja i daleko su bolji rezultati. Tako da ima pomešano i jedno i drugo i verujem da će biti sve bolje i bolje. Ono što želim također da napomenem, to je da pored hiruškog rada koji je apsolutno dominantan, da me izvinu ostale kolege koje se također vrlo
ozbiljno bave ovom problematikom. Mi smo uključili i druge specijalnosti kao što su onkolozi, radiolozi i svi skupa činimo jedan dobar tim u cilju unapređenja rezultata lečenja na dobrobit naših pacijenata. Prema tome, posljednjih 6-7 godina mi smo uveli preoperativno zračenje kod niskih karcinoma debelog creva i ja moram reći da preliminarni rezultati su izvanredni i ja očekujem da naš lokalni recidiv, znači da se ponovo javi tumor u Maloj Karlić, će biti ispod 4%, što predstavlja jedan od boljih rezultata u Evropi. Također, mi smo jednim ogromnim radom, velikim brojem pacijenata dostigli jedan određeni kvalitet i imamo u poređenju sa svim ostalim evropskim zemljama, ne mogu reći da imamo najbolji, ali imamo zaista jedan zavidan rezultat i u evropskim i svetskim okvirima. Naši stručnjaci, a posebno ekipa prve hirurške klinike Kliničkog centra Srbije, priznati su u svetu. A o rezultatima njihovog rada na uglednim klinikama i univerzitetima širom planete govori se sa mnogo uvažavanja. To potvrđuje i podatak da je naš sagovornik profesor Krivokapić, direktor Svetske asocijacije univerzitetskih profesora kolorektalne hirurgije. Sledeće, 2011. godine, profesor Zoran Krivokapić stupa na funkciju predsjednika Evropskog udruženja kolopraktologa.